Sretna godišnica, ljubavi! Pa, ovo su mi poklone prošle godine. E, ali sad te vodim u šoping. Ova doba! Sve na jednom mjestu. Moj web shop vam nudi najbolje uređaje, usluge i servise u bilo koje doba dana. Plaćanje na rate i besplatnu brzu dostavu na adresu. Kliknuli na prvu. Moj web shop. Moja kupovina. Mama, spavaju Bills cijelu noć kupovini. BH Telekom. Moja priča. Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji. Iz dnevnika izdvajamo. Potpisan sporazum između vlade Tuzlanskog kantona i sindikata. Veće plate za uposlene u ustanovama kulture. U planu elektrifikacija postojećih pruga u Tuzlanskom kantonu i izgradnja nove. Sve više ljudi napušta Ukrajinu. Bosna i Hercegovina se sprema za prijem izbjeglica. Nastavljaju se radovi na uređenju izletišta Ilinčica. Ovo će biti jedan od najljepših parkova prirode, poručuje gradonačelnik. Početkom aprila narandžasti vikendi u prigradskim mjesnim zajednicama Tuzle. Fudbaleri Tuzla Citya će u nedjelju dočekati prijedorski Rudar. Perfekt Rentacar, drugačiji od ostalih. Najam vozila i usluge prevoza putnika. Posjedujemo vozni park koji sačinjavaju potpuno nova vozila svih kategorija. Na usluzi smo vam 24 sata dnevno. Dostava i preuzimanje vozila u svim gradovima i aerodromima u Bosni i Hercegovini i regiji. Posjetite poslovnice u hotelu Tuzla i na međunarodnom aerodromu Tuzla ili nas kontaktirajte putem web stranice www.perfect.ba. Pratite Crno i bijelo. Uposlenici u ustanovama kulture Tuzlanskog kantona u buduće će dobijati veće plate i naknadu za topli obrok, što je regulisano sporazumima koji su danas potpisali premijer Tuzlanskog kantona i predsjednik sindikata srednjeg i visokog obrazovanja, odgoja, nauke i kulture Tuzlanskog kantona. Kako navode potpisnici sporazuma, ovo je važan korak kako bi se položaj radnika u obrazovanju i kulturi izjednačio. Plate uposlenih u ustanovama kulture bit će izjednačene sa zaposlenicima u srednjem obrazovanju, a primjena sporazuma o utvrđivanju platnih razreda i koeficijenata za obračun plate i sporazuma o utvrđivanju osnovice za obračun plata, iznosa naknada za ishranu u toku dana i naknade za korištenje godišnjeg odmora će biti retroaktivno od 1. januara ove godine. On znači povećanje osnovice za 3,6%, povećanje koeficijenata ugrubo negdje oko 5%, nešto više od 5%, ali ono što je značajno i uređenje platnih razreda koje do sada nije bilo na snazi, napravljen je tu značajan pomak pa će neki dobiti i više od tih 5%. Povećan je topli obrok sa 9 na 10 maraka, regres će biti 50% od prosjeka federacije i minimalna plaća, što je za nas izuzetno važno, će biti 570 maraka. Pregovori oko izjednačavanja plata i ostalih naknada za uposlenike u ustanovama kulture sa uposlenicima u srednjem obrazovanju su dugo trajali i sa prethodnom vladom. U novoj vlasti kažu da su sporazumi uslijedili sada na obostrano zadovoljstvo. Vama je poznato također da je jedna od mjera, dakle, povećanje sredstava u iznosu 20% kada su pitanje ovi programi iz oblasti kulture, tako da evo iz te strane želimo da imamo zadovoljne radnike, zaposlenike iz ove oblasti kako bismo te mjere i programe mogli na najmogući bolji način realizovati. Budžetom Tuzlanskog kantona finansijska sredstva su predviđena za ovu namjenu i smatramo da su ovi sporazumi osnov za obračun i isplatu plaća zaposlenicima u ustanovama kulture po osnovicama i koeficijentima koji se od 1.1.2022. godine primjenjuju na zaposlenike u srednjem obrazovanju.
U sindikatu navode da je ono što je sadržano u sporazumima zapravo sve ono što je ranije dogovoreno i o čemu su pregovarali. Postoji dobra volja da se razgovara i o novim sporazumima i uvećanju primanja za oblast obrazovanja, naglašavaju i sindikata. Oko 37 korisnika udruženja roditelja onesposobljene djece i lica Tuzlanskog kantona svakodnevno posjećuje ovo udruženje kako bi se socijalizirali u društvu te kako bi sticali nova prijateljstva i imali osjećaj pripadnosti bez diskriminacije. Premijer Tuzlanskog kantona zajedno sa ministrom za rad, socijalnu politiku i povratak te ministricom zdravstva danas su upriličili posjet u ovom udruženju kako bi se bliže upoznali sa radom i svim izazovima, ali i poteškoćama sa kojima se njegovi članovi susreću. Poteškoće u razvoju ne moraju nužno značiti izolaciju od društva, iako vrlo često takva djeca i osobe bivaju izloženi raznim oblicima diskriminacije. Prilika da se osobe sa smetnjama u razvoju socijalizuju, da stiču prijateljstva, ali i da budu društveno korisni, pružena im je u udruženju roditelja onesposobljene djece i onesposobljenih lica Tuzlanskog kantona. S druge strane, briga o osobama sa poteškoćama u razvoju zahtjeva mnogo truda, vremena i strpljenja, a roditelji djece sa poteškoćama u razvoju ulažu sve svoje napore kako bi im pružili maksimalnu pažnju. Ja lično kao ja moj život ne postoji, moj život predodređen njoj. I živim onako kako njoj odgovara i kako njoj lično sve to prilagodim njoj i njeznom životu. I moraš biti 24 sata u pripravnosti, 24 sata uz nju, gledat, ja bar krećem sobstveno, kako miga, kako jede, kako hoda, kako. I kad god sam izašla iz bolnice, jer ja sam po 15 sati znala na stolici presjedit, pored nje u bolnici, nisam imala kreveta, nisam imala ništa, sjedila sam i noć i dan. Pa sam znala izaći, kažem, ja ne mogu više. Međutim, kad ono dođe ponovo da moraš, opet neke snage čovjek smogne. Ja ne znam, ja se sama pitam odakle ta snaga, odakle to sve. Jedan od glavnih problema udruženja roditelja za onesposobljenu djecu Tuzlanskog kantona jeste materijalna i tehnička opremljenost objekta, odnosno krov koji prokišnjava prijeti da još više ugrozi zdravlje djece kojima je udruženje Svjetla tačka i mjesto gdje su prihvaćeni baš takvi kakvi jesu. S druge strane, problem je, kako navode roditelji čija su djeca članovi udruženja, i poskupljenje prijevoza, zbog čega su prinuđeni da svoju djecu manje dovode. Naš je problem što se tiče naših korisnika u prijevozu i finansiranju od Ministarstva za rad i socijalnu politiku preko materijalnog zbrinjavanja i nedelje i djeteta. Jer evo dvije godine mi finansiramo se samo od federalnog Ministarstva za rad i socijalnu politiku. Znači, po nekom zakonu da bi ta djeca po pravilu imala pravo od 27 pa nadalje da dobijaju za prijevoz i uvećani dodatak. Znamo da je za prijevoz na kantonalnom, a da je za uvećani dodatak na federalnom ministarstvu. Premijer Tuzlanskog kantona zajedno sa ministrom za rad, socijalnu politiku i povratak i ministricom zdravstva danas je posjetio udruženje roditelja onesposobljene djece i onesposobljenih lica Tuzlanskog kantona kako bi se bliže upoznali sa radom udruženja te svim izazovima i poteškoćama sa kojima se susreću. Zaista evo vlada Tuzlanskog kantona će učiniti maksimalne napore da u okviru svojih mogućnosti pomogne rad i ovog udruženja i sličnih udruženja koje imaju štićenike, odnosno osobe sa poteškoćama u razvoju. Nekoliko programa kada je u pitanju resor rada i civilnih poslova je u pripremi i vjerujem evo da će na određen način ti programi u nekoj mjeri zadovoljiti potrebe i ovog i sličnih udruženja. Tokom boravka u ovom udruženju na jedan kreativan način članovima se pomaže da se osjećaju korisnim i bitnim za zajednicu. Izrada nakita i raznih drugih predmeta samo su neke od aktivnosti koje djeci istrtavaju osmih na licu. Iako udruženje broji više od 100 članova, samo njih 37 dolazi svakodnevno, a pored svih poteškoća i prepreka na koje udruženje nailazi, trudi se osigurati prihvatljiv prostor za boravak i radne aktivnosti. Samo nekoliko minuta provedenih sa ovom djecom trebaju nam svima biti pokazatelj koliko se danas zdravlje cijeni tek kada je narušeno, a s druge strane koliko je nekome osmijeh vodilja kroz život.
Zakon o roditeljima njegovateljima na području Federacije Bosne i Hercegovine koji se primjenjuje od 30. decembra prethodne godine pruža se prije svega finansijska podrška roditeljima čija djeca trebaju 24-satnu brigu, a smanjuje se i diskriminacija najugroženijih, tačnije roditelja koji imaju djecu i osobe sa teškoćama u razvoju. Zakon predviđa da roditelj njegovatelj osobe s poteškoćama prima mjesečni iznos u visini najniže plaće u Federaciji Bosne i Hercegovine uz osigurano zdravstveno osiguranje kao i uplatu doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje i osiguranje u slučaju nezaposlenosti. Kako su uočene poteškoće u provedbi navedenog zakona o roditeljima njegovateljima, danas je održan sastanak premijera vlade Federacije Bosne i Hercegovine sa federalnim ministrom rada i socijalne politike Veskom Drljačom, predstavnicima Federalnog ministarstva rada i socijalne politike i Federalnog ministarstva financija, nakon kojeg su otklanjene pravne barijere, te sada i centri za socijalni rad nesmetano mogu zaprimati zahtjeve korisnika. Bitno je istaći da su prijedlogom budžeta Federacije predviđena sredstva za ostvarivanje prava roditelja njegovatelj, te da će svi oni kojima bude dodijeljen status roditelja njegovatelja prava na naknade sa pripadajućim doprinosima ostvarivati retroaktivno. Ministarstvo financija Tuzlanskog kantona danas je izvršilo isplatu za ostalog dijela poticaja poljoprivrednoj proizvodnji u iznosu od 737.760 konvertibilnih maraka. Riječ je o isplati novčanih podrški poljoprivrednim proizvođačima koji su pravo na podršku ostvarili tokom prošle godine, ali im zbog nedostatka sredstava nije moglo biti isplaćena. A delegati u Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine Aljoša Čampara i Nijaz Musić uputili su u parlamentarnu proceduru prijedlog zakona o dopuni zakona o porezu na dohodak Federacije, a kojim se značajno rasterećuju poljoprivredni proizvođači te olakšava poslovanje u poljoprivrednoj djelatnosti. Čampara i Musić predložili su da se poljoprivredni proizvođači koji se nalaze u veoma teškoj situaciji rasterete na način da nisu obavezni plaćati porez na dohodak na poticajna sredstva koja im se daju sa nivoa, to jest iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine, kantona i jedinica lokalne samouprave, a čime se dovode u veoma nepovoljan položaj. Prijedlog zakona o dopuni zakona o porezu na dohodak Federacije Bosne i Hercegovine upućen je u parlamentarnu proceduru po skraćenom zakonodavnom postupku. U cilju poduzimanja aktivnosti na projektima vezanim za željeznički saobraćaj na području Tuzlanskog kantona, koji bi trebali biti realizirani u narednom periodu, održan je sastanak sa menadžmentom željeznica Federacije Bosne i Hercegovine. Iniciran od strane Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona, sastanak je imao fokus na završetku procesa elektrifikacije glavnih željezničkih pruga u zemlji koji je pokrenut prije 30 godina. Strateški projekat za Tuzlanski kanton je elektrifikacija pruga Doboj Tuzla, Brčko Banović i Živinice Zvornik. Također je istaknuto da bi realizacijom projekata bili smanjeni transportni troškovi, usklađen razvoj saobraćaja i privrede te uspostavljen moderan putnički saobraćaj prema najmnogoljudnijem kantonu Talgo vozovima. Kao benefit ističu i smanjenje vremena putovanja putnika i tranzita tereta, zagađenje zraka i tla u regionu i potrošnje goriva potrebnog za vuču vozova, naglasili su predstavnici resornog ministarstva Tuzlanskog kantona. Sukobi u Ukrajini ušli su u 23. dan, a od početka sukoba u Ukrajini je poginulo više od 700 civila, saopštile su Ujedinjene nacije. Pregovori delegacija Rusije i Ukrajine se nastavljaju, a kako tvrdi ukrajinski predsjednik, oni idu teško. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski razgovarao je sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen. Zaključak Evropske komisije o članstvu Ukrajine u Evropskoj uniji bit će pripremljen za nekoliko mjeseci, prenose mediji. Ukrajinski šef diplomatije Dmitrij Kuleba rekao je da je predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski spreman za sastanak sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom.
Ukrajina se nada da će evakuirati civile preko 9 humanitarnih koridora iz gradova i naselja na prvoj liniji borbe sa ruskim snagama, prenosi Reuters. U međuvremenu više od 2 miliona izbjeglica ušlo je iz Ukrajine u Poljsku od početka sukoba u Ukrajini 24. februara, saopštila je Poljska granična služba. A izbjeglice koje stignu u našu zemlju iz Ukrajine još uvijek nemaju regulisan status, pa se vode kao stranci koji u državi mogu boraviti svega 30 dana. Federalna vlada zatražila je izmjene zakonske regulative kako bi ovaj problem bio riješen. Vlada je također zadužila Federalnu agenciju za upravljanje oduzetom imovinom da stavi na raspolaganje krevete u Sarajevskom hotelu za smještaj izbjeglica iz Ukrajine. Izbjeglice iz Ukrajine koje su došle u Bosnu i Hercegovinu prema zakonskoj regulativi naše zemlje u državi mogu boraviti maksimalno 30 dana kao turisti, nakon čega bi morali napustiti Bosnu i Hercegovinu. Uz produženje vremenskog roka za boravak u Bosni i Hercegovini potrebno im je omogućiti slobodno kretanje, osigurati zdravstvenu zaštitu i besplatno obrazovanje te omogućiti zaposlenje, što su zemlje Evropske unije i uradile. Inicijativu da se riješi ovaj problem podnijela i državna ministrica civilnih poslova. Kada ste izbjeglica, kada bježite i gledate kako ćete spasiti život, mnogi izgube dokumente, nestanu dokumenti ili su dokumenti već istekli i onda imaju problema na granici. S te strane sam ja tražila da se pokrenu procedure koje će olakšati ulazak i boravak izbjeglicama u Bosni i Hercegovini i naravno da se riješi njihov status, da dobiju status izbjeglice. Isto je uradila i Vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Vlada je donijela zaključak, premijer bio ovdje također, da se ide i prema vijeću ministara, obzirom da vijeće ministara nije definiralo status izbjegle osobe. Ovog časa su znači izbjegle osobe iz Ukrajine u Bosni i Hercegovini strana lica, tako da Vlada Federacije uputila dakle inicijativu da se što prije reguliše taj status. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine odlučila je osigurati smještaj za izbjeglice iz Ukrajine ukoliko dođu u Sarajevo. Financijska sredstva potrebna za smještaj izbjeglica iz Ukrajine bit će osigurana od novčanih sredstava deponovanih na računu za posebne namjene kojima upravlja Federalna agencija za upravljanje oduzetom imovinom, a koja su pravosnažnim presudama utvrđena kao imovina Federacije Bosne i Hercegovine. Osjećamo znači, i ljudsku, a i neku, da kažem, državničku potrebu da reagiramo znači, u smještaju i rješavanju, u potpomaganju kad su u pitanju ukrajinske izbjeglice. Prije svega evo sad stavljamo odmah znači, 40 ležajeva u hotelu koji je sad u posjedu naše agencije za oduzetu imovinu. Također je Vlada Federacije Bosne i Hercegovine zadužila Federalno ministarstvo turizma da napravi presjek banjskih kapaciteta. Od 6 banja u ovom entitetu traže mogućnost odvajanja jednog dijela smještajnih kapaciteta za ukrajinske ranjenike i njihovu rehabilitaciju. U protekla 24 sata na području Tuzlanskog kantona evidentirano je 18 novih slučajeva zaraze koronavirusom od testiranih 183 uzorka. U Tuzli je registrovano 12 novih slučajeva, po 2 osobe u Živinicama i Banovićima, te po 1 novo zaražena osoba u Gračanici i Srebreniku. Trenutno je na području Tuzlanskog kantona aktivno zaraženo 196 osoba, 15 je hospitalizovano, 2 osobe su na mehaničkoj ventilaciji, a ostale pozitivne osobe nalaze se u kućnoj izolaciji. U posljednja 24 sata nije bilo prijavljenih smrtnih ishoda. Na tuzlanskom izletištu Ilinčica u toku su radovi na realizaciji projekta Panonsko-Jadranska veza, finansiranog iz EU Interreg programa prekogranične saradnje Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Crna Gora. Do sada je u okviru projekta urađena savremena LED javna rasvjeta u dužini od 1200 metara sa 80 sjeličnih mjesta.
Uređeno je 16 piknik lokacija za posjetitelje Ilinčice, što će pružiti svima priliku za odmor i rekreaciju u ovom prirodnom području, a upravo su završena i tri vidikovca za odmor i razgledanje grada, koji će se nalaziti u sastavu biciklističke staze u dužini od 4 km na ovom lokalitetu. U toku je finalizacija radova na uređenju objekta Doma prirode, koji će biti multifunkcionalan objekat za edukativne sadržaje, druženje, odmor i rekreaciju, a u toku su procedure nabavke sredstava za opremanje ovog objekta. Slijede i trim staze i povelika investicija, ova kuća iza mene, to je Dom prirode. I krov je, kao što vidite, promijenjen iz stolarija, sad su ušli u enterijer, u prizemlje, podrum, prizemlje i podkrovlje i tu se dovršavaju radovi. Imaćemo ovdje iza jednu solidnu veliku terasu i to će biti jedan lijepi ambijent, javni WC ovdje odmah preko puta, lijepi ambijent za boravak. Bilo da ste usamljeni šetač, bilo da ste došli sa grupom na piknik, bilo da ste došli u Dom prirode ili samo u Vidikovac. Naša tema je kvalitet života građana i zdravlje građana. Javno-komunalno preduzeće Komunalac Tuzla krajem januara ove godine počelo je sa realizacijom narandžastog vikenda, odnosno aktivnosti prikupljanja i odvoza kabastog otpada. Dok se u gradskim mjesnim zajednicama ova akcija vrši svakog posljednjeg vikenda u mjesecu, u prigradskim se to radi 4 puta godišnje. A prvi narandžasti vikend za rubne mjesne zajednice održat će se od 4. do 10. aprila. Novi način prikupljanja i odvoza kabastog otpada, odnosno narandžasti vikend, na području Tuzle počeo je krajem januara, čime se građanima koji koriste usluge javno-komunalnog preduzeća Komunalac omogućava besplatno odlaganje kabastog otpada. Do sada je ova aktivnost realizovana 2 puta u gradskim mjesnim zajednicama, a za građane Tuzle koji žive u drugoj zoni, tačnije u prigradskim mjesnim zajednicama, ova aktivnost počinje od 4. do 10. aprila. Vama je poznato da je naše preduzeće realizuje jedan značajan projekat prekogranične saradnje između Bosne i Hercegovine i Srbije, odnosno Tuzle i grada Užice. Riječ je o, da kažem, prikupljanju kabastog otpada na izvorištu. Kad su rubne mjesne zajednice u pitanju, planirano je 4 puta godišnje, odnosno spram, da kažemo, vremenskih uslova, gdje sljedeći mjesec planiramo obići te rubne mjesne zajednice. Mi smo već u ranijem periodu zajedno sa Centrom za ekologiju obavijestili građane. Analizom dosadašnja 2 realizovana narandžasta vikenda iz javno-komunalnog preduzeća Komunalac ističu kako su primijetili više građevinskog nego kabastog otpada, te istog razloga apeluju na građane da u kontejnere odlažu isključivo kabasti otpad, te da vrše sortiranje otpada. Prvi mjesec dana je bilo nekih 70% krupnog kabastog otpada, 30% je bilo ostalog otpada. Međutim, drugi mjesec kad smo izvršili monitoring, nažalost, bilo je obrnuto. Znači, nekih 70% je bilo sasvim drugog otpada koji ne treba da završi u tim posudama. Aktivnost prikupljanja i odvoza kabastog otpada realizovat će se 12 puta godišnje i ovaj projekat prvi je u Bosni i Hercegovini, a na čak 20 lokacija u Tuzli građani imaju priliku odlagati kabasti otpad na propisan način kako bi se projekat nastavio odvijati u dobrom pravcu. Iz ovog preduzeća mole građane na strpljenje i pridržavanje termina kako se ne bi stvarali dodatni troškovi. Fudbaleri Tuzla Citya će u nedjelju na Tušnju dočekati Prijedorski Rudar. U utakmici 23. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine ulaze bez 2 igrača zbog povrede i kartona. Međutim, tuzlanski tim u ovim susretima važi za favorita.
Tuzla City ovaj meč ulazi sa dobrim rezultatima iz prethodnih utakmica, kako u Premijer ligi Bosne i Hercegovine, tako i u kupu. U taboru tuzlanske ekipe svjesni su da je Rudar dobar protivnik i da imaju jaku odbranu. Međutim, znaju i da imaju organizacijskih problema, pa će zbog toga prednost biti na strani Tuzla Citya. Ono što će njima praviti problem jeste nedostatak Zakanovića, beka lijevog i Burazora koji su bili gotovo standardni igrači i mislim da Jasani čak nema pravo da igra, tako da će to sigurno utjecati na ukupan njihov roster. Mi kada smo u pitanju sigurno da imamo i tekako imperativ pobjede i da ovu utakmicu pokažemo i potvrdimo ono što smo pokazali u zadnje dvije utakmice. U ovoj utakmici Tuzla City neće moći računati na kartoniranog Krpića te povrijeđenog Gavrića. 16-17 dana smo odigrali 5 kvalitetnih, dobri utakmice, smo se ponovili gotovo svaku utakmicu polovremeno, polovrijeme, svaki put smo dobro igrali, dobre rokade imali, to pokazuje da su momci apsolutno dobro, kvalitetno i prvenstveno njihovom zaslugom pokazali da su dobro radili u pripremnom periodu, a samim tim to prenijeli i na prvenstvo. I iskreno se nadamo da ćemo pobjedom protiv Rudara iskoristiti pauzu maksimalno, jer posle pauze nas opet čeka 3 utakmice za 7 dana i sigurno će nam trebati odmor i novo punjenje kako bi taj dio uradili i odigrali i u ovom rangu kao što je i sada bilo. Mi se spremamo sad da dobro počnemo tako reći zadnji krug prvenstva i želimo da navježemo nove rezultate i prije svega na igre iz ovih prethodnih utakmica, tako da očekujemo da 3 boda ostanu na tuštu. Fudbaleri Tuzla Citya su trenutno na drugoj poziciji premijer ligaške tabele, a protivnik je na pretposljednjoj. Utakmica Tuzla City Rudar na rasporedu je u nedjelju na tušnju od 15 sati. Pratili ste Crno i bijelo. Hvala vam za pažnju i do gledanja.